Na tekući račune otvorene u poštanskoj štedionici uplaćen je novac kao pomoć jednom broju poplavljenih porodice koje su ušle u projekat Velika Morava. Svi koji su do 18. decembra otvorili tekuće račune u poštanskoj štedionici uz prethodno ispunjenje uslova su ovih dana, ili bolje rečeno danas, dobili uplatu na svojim tekućim računima. Naime, 666 osoba je znači dobilo uplatu u ukupnoj količini od 16.714.602 dinara. Ostali korisnici će novac dobiti početkom iduće godine uz obavezu znači da blagovremeno otvore tekuće račune u poštanskoj štedionici. Da podsjetim, znači za otvaranje tekućeg računa neophodno je poneti sporazum koji je potpisan znači sa korisnikom od strane Crvenog krsta i korisnika ovog projekta. Sekretar Paraćinskog Crvenog krsta Slobodan Đorđević kaže da sledi nova podela setova za krečenje. 26. znači u petak ćemo izvršiti raspodelu setova materijala i alata za one korisnike koji do sada iz njima znanih razloga nisu došli da preuzmu tu pomoć, kao i novih 30 porodica za koje smo danas dobili podatke i koji će biti blagovremeno obavešteni znači putem sajta, putem oglasnog prostora Crvenog krsta i uz logističku podršku Skupštine opštine Paraćin. U januaru 2015. godine sledi takođe nova podela. Ono što je takođe jako bitno reći da će tokom januara meseca znači biti izvršit će se raspodela za ostale, znači za ostale korisnike koji do sada nisu se našli na spisku, a dobili su novac od Vlade Republike Srbije. I takođe znači pomoć će dobiti lica koji su poplavljena lica koja imaju status podstanara. Oni do sada nisu bili predmet ovog projekta, ali znači tokom januara će i oni biti predmet ovog projekta i činimo napore da lica u stanju socijalne potrebe, znači činimo napore da lica u stanju socijalne potrebe koja su poplavljena dobiju još jednu tranšu novčanih sredstava. Imajući u vidu znači da zbog težine njihove finansijske materijalne situacije i zbog nemogućnosti znači da odrade sve ono što bi inače ovi drugi odradili, zato će dobiti još jednu tranšu znači finansijske pomoći. Inače, projekat Velika Morava finansira i realizuje humanitarni konzorcijum sa najvećim učešćem austrijskog i nemačkog Crvenog krsta.